Mi se trenutno nalazimo na međunarodnom aerodromu u Sarajevu. Ono što je bitno pomenuti jeste kada je riječ o vazdušnom saobraćaju Bosni i Hercegovine, značajno je napredovao i težimo ka ciframa iz 2019. godine. 12. mjesec 2021. godine bio je jedan od najproduktivnijih i najposjećenijih mjeseca ikada. Više o tome reći će nam ko drugi nego Belma Čureković, stručna saradnica za komunikaciju i informisanje. Dobro jutro, Belma. Dobro jutro, pozdrav vama i svim vašim gledalcima. Evo, ono prvo što smo pomenuli jeste da je u 12. mjesecu bile su najveće cifre, najveća statistika. Recite nam, kada je riječ o samom broju putnika i letova, koje su to brojke? Pa tako je, decembar 2021. godine je zabilježio broj putnika od 70.200, što je za 22% veći broj nego decembar 2019. naše najfrekventnije i referentne godine. Broj realizovanih avio-operacija je 1083, što je za 30% više u odnosu na 2019. godinu. Šta je razlog tome? Definitivno po prvi put je Sarajevo u zimskoj sezoni povezano sa zemljama Bliskog istoka, ali isto tako i sa brojnim zapadnoevropskim destinacijama, zahvaljujući otvaranju baze kompanije Vizir. Da, baš smo malo prije spominjali maglu. Trenutno se smog spustio na Sarajevo, nije magla, ali magla je bila jedna od najvećih problema i općenito je jedan od najvećih problema kada je u pitanju aerodrom Sarajevo. Koliko vam to otežava rad? Pa naravno, magla je problem s kojim se suočava aerodrom Sarajevo od svog otvorenja. Mi na to možemo jako malo uticati. Evo, u ovoj godini smo imali sreću da do sada smo samo dva dana bili u magli. Opet je realizovano 70% avio-operacija. Naravno da magla uzrokuje finansijske gubitke i naravno da usporava i otežava proces prihvata i otpreme aviona i putnika. Međutim, odluka o otkazivanju letova ili realizaciji letova je odluka svake aviokompanije, a naš cilj i prioritet je osigurati bezbjednost putnika i sigurnost odvijanja aviosaobraćaja, posebno u zimskim mjesecima. Da, aerodrom Sarajevo je u 2022. godini najavio mnogobrojne nove projekte, nove aviokompanije i razne letove koji vjerujem da zanimaju naše dragi gledalce, pa recite nam više o tome. Pa, što se tiče novih aviokompanija, za sada ono što možemo potvrditi je da će aviokompanija Air Cairo od marta uspostaviti direktnu liniju između Sarajeva i Hrgade, dva puta sedmično, redovnu avioliniju, to je bitno napomenuti. Do sad smo imali čarter letove prema Egiptu. Također, aviokompanija Wizz Air je potvrdila uspostavljanje svoje direktne aviolinije između Sarajeva i Londona, također dva puta sedmično. I aviokompanija Nordwind nam se obratila zahtjevom za obavljanje letova između Sarajeva i Sankt Petersburga također od marta ove godine i vjerujemo da ćemo uskoro i to moći potvrditi. Da, sve ove informacije značajno poboljšavaju sam turizam u Bosni i Hercegovini. Ono što smo na početku spomenuli, koliko je moguće da ćemo u stvari dostići te brojke iz 2019. godine? Mislim da smo na dobrom koraku, je li tako? Tako je, naš cilj je zapravo dostići nivo koji smo imali prije pandemije u svim segmentima poslovanja. Dakle, ne samo što se tiče obavljanja avio-operacija i obavljanja leta, uspostavljanja novih aviokompanija, nego generalno i proširenju ponude za naše korisnike naših usluga i u domenu infrastrukture. Dakle, definitivno nam je cilj dostići i prestići nivo koji smo imali prije pandemije. Da, a ono što najčešće pitaju jesu te daleke destinacije. Šta je to najdalje dokle mogu da idu i šta možemo očekivati? Pa mi smo već nekoliko puta najavili da je također jedan od naših ciljeva uspostavljanje interkontinentalnih letova u prvom redu između Sarajeva i Sjedinjenih Američkih Država i stvorili smo sve preduslove za to. Evo, još samo da dogovorimo to, jel, u konačnici. Da, pored letova, aerodrom radi na raznim projektima, evo trenutno je neka gradnja, zar ne?
Tako je, radi se dogradnja i modernizacija terminala B, to je glavni projekat infrastrukturni i najveći. Također je raspisan tender za proširenje platforme, za avion, za parkiranje aviona, što će također uticati na razvoj aerodroma, na dolazak novih aviokompanija i proširenje ponude. Ono što je vrlo bitno pomenuti i dalje jesu higijensko-epidemiološke mjere koje se moraju poštovati kada su u pitanju, to jeste kada govorimo o ljudima koji žele putovati, da li da se direktno obrate vama ili da komuniciraju sa državom i agencijama gdje žele u stvari da putuju. Što se tiče uslova putovanja, putnici su obavezni kontaktirati aviokompaniju ili ambasadu države u koju putuju, dakle moraju se pravovremeno informisati prije svog leta o uslovima, jer se uslovi za ulazak mijenjaju zbog restrikcija, mijenjaju skoro svakodnevno. A što se tiče epidemiološke situacije, mi pratimo preporuke Zavoda za javno zdravstvo i u odnosu na to djelujemo i reagujemo. Naravno, nošenje maske je obavezno, kao i u avionima, tako i na aerodrom. Hvala vam mnogo što ste podijelili informacije sa nama. Hvala vam. Hvala još jednom, a dragi gledalci, čuli ste, iza nas je jedna jako dobra godina, a ispred nas vjerujemo još bolja. Međunarodni aerodrom u Sarajevu najavio je značajne i bitne projekte, a kada su u pitanju higijensko-epidemiološke mjere, morate se informisati naravno i sa našim međunarodnim aerodromom u Sarajevu, ali i naravno sa državom u koju putujete. Toliko sa aerodroma u Sarajevu.